oko 40 vića učestvuje u današnjoj vožnji, krug koji ćemo praviti dugačak 85 km. Krenuli smo iz Lakuse steze Ćavlije, gde ćemo i završiti današnju vožnju, a iz Užica se upućujemo dalje ka Zlatiboru, pa ćemo da se iz Lakuse vratimo zlatiborskim selima, Srgujno, Rožanstvo, Skržuti i tako dalje. Planiramo da i naredne godine se okupimo u još većem broju. I kao što je do sada običaj bio, gledat ćemo da ture ne budu, da se ne ponavljaju, tako da bi učesnicima koji dolaze iz godine u godinu na našu manifestaciju, jednostavno ne bi dosadili ovi naši putevi i da im pokažemo što više naših sela i onu lepu stranu Zlatibora koja i dalje nije zabetonirana u višespratnice. Pored Užica, poznate su fićijadi i u Kragujevcu, naravno, Aranđelovcu, Krupnju, Jagodini, Šapcu. Učesnici, to jest naši fićisti iz Užica, uzeli su učešće čak i u međunarodnim fićijadama, pa smo tako ove godine išli fićama negde oko 2000 km da učestvujemo na fićijadi u Zadru. Prijatelji su nam uzvratili, tako da i šta je zanimljivo ove godine, pored stalnih učesnika iz Bosne i Hercegovine i Srbije, po prvi put su nam se drugari iz Makedonije pridružili na ovoj manifestaciji.